Nalazimo se na Pleševici, regiji koja je poznata po izvrsnim vinima i hrani i lokalitetu kojeg još nazivaju hrvatskom šampanjom. Posjetili smo vodećeg proizvođača i eksperta za sivi pinot u Hrvatskoj, vinara Franju Kolarića, a što sve ima novoga u njegovoj vinariji, provjerit ćemo zajedno. Pleševica za mene osobno znači jedan prekrasan kraj koji radi najbolje pinušce u Hrvatskoj i najbolji sivi pinot. Ja sam ovoga baš taj sivi pinot zavolio sam prije nekih davne 25. godine. Kad sam imao 20 godina i iskreno pio sam ga u jednom lokalu u Zagrebu, jedan slovenski sivi pinot, jako je bio dobar. I rekao sam tati, rekao tata, gle, idemo mi zasaditi tu sortu. I moj otac je mene slušao i dao mi je neke stvari uvijek na volju. I tako sam ja i nastavio u 20. godina svog života, znači kompletnu proizvodnju grožđa i vina. Jel? I tu je taj sivi pinot nastao i evo, tu sam ga zavolio, tu radim 8 verzija sivog pinota i to je moj život, moj put. O vinogradu i vinima priča kao vlastitoj djeci. Brine, planira i skrbi o njima najbolje što može, a plodovi te posvećenosti danas su itekako vidljivi i priznati. 8 hektara imamo u vlastitom posjedu, imamo 16 hektara u kooperaciji. Znači, planovi su nam sljedeći za sadnju novih vinograda. Koliko god ćemo moći zasaditi, to ćemo saditi. To je u fokusu naše obitelji, to nam je cilj, jer nam je interes da imamo samo svoje vinograde. Sve što radi i sve što je postigao ne pripisuje sebi, već svoje obitelji za koje kaže da mu je od prvog dana potpora i najveći motivator. Moj otac je meni sa 20 godina kompletno pustio svoje upravljanje sa vinarijom, sa poslom i tu sam jako zahvalan. Bitno mi je da mi je moralna podrška u svemu, obitelj i to je danas najveće bogatstvo kad vinar ima podršku obitelji. I zato imam taj neki uspjeh, mogu reći, u toj sorti, u sivom pinotu i u pinušcima, jer cijela obitelj je tu, znate, upregne, svi radimo. Bez zajedništva nema ništa, jel? To je ono dokazano, bez obitelji nema ništa. Znači, prvo mi je obitelj na mjestu, drugo mi je to zajedništvo da se mi slažemo, znate, ne moramo se mi slagati u nekim segmentima. Ali zadnja mora biti svi zajedno. Čovjek kad ima to nekakvu slogu, ima prednost u životu. Evo, ja, hvala Bogu, to imam sve. Kaže da je biti vinar zanimanje s dva lica i oba su dio njegove svakodnevice. To ja velim uvijek da su vinari dvolični ljudi. Oni su, kad je dan, oni su, znate, prljavi, podrapani. Smrdite od nafte, jel vam se traktor potrga u vinogradu pa morate sami to popraviti. A na večer brzo dođe doma, otuširaš se i ajmo u djelo i onda smo gospoda. Tako da smo dvolični jako, ali u pozitivnom smislu. Osim što iza imena Coletti stoje najpoznatiji i najbolji sivi pinoji u nas, tu su i vrhunski pjenušci po kojima i sama Pleševica kao regija nadaleko poznata. No ova je vinarija posebna po još nečemu. Nakon duge maceracije u amforama, vi svoja vina iz tih amfora punite u keramičke boce i u tome ste prvi i jedinstveni u Hrvatskoj. Zašto ste odabrali taj način punjenja? Evo vidite, ovdje je vino koje je izvađeno iz gruzijske amfore. To je princip duge maceracije. Jel? Vidite, tu su košnice, bobice, sve unutra. Jel? I to je naša stilistika da vino koje odleže godinu dana u amfori, koje je rađeno od gline i kasnije ide u keramičku bocu. Moja filozofija je iz keramike u keramiku i to je najbolji slijed. Sva vina u nekom budućem životu, vjerojatno, bi ja volio da punim u keramičku bocu. Jer to je najbolja zaštita za vino, jer najgore što postoji može biti svjetlo za vino, a staklo propušta svjetlo. Svako od Kolarićevih vina odlikuje se iznimnom kvalitetom. Svako je posebno i svakomu je drago, ali jedno od njih ipak izdvaja od ostalih. Baš gledam ovaj proizvod, ovo vino.
na koje sam izrazito jako ponosan, evo, i to je rad mog, recimo, 25-godišnjeg rada u podrumu, upoznavanja sa vinima, upoznavanja sa sivim pinovom, evo, taj multivintage, to stvarno, to mi je jedan vrhunac, ali nije sad ono zadnji, nije zadnji, nego prvi. Evo, jako sam ponosan na ovo vino. Bilo je posve prirodno da nastavi ono što su davno započeli njegovi pradjedovi i djedovi, jer vino je zapisano u njegovim genima i ono je, kako i sam kaže, oduvijek njegova velika ljubav.